9 iskusnih planinara nestalo je na Uralu. Kad su ih pronašli, njihova tijela bila su izobličena. Šator je bio rasparan iznutra, u snijegu su bili tragovi bose noge, a jedno tijelo bilo je bez jezika. Dobrodošli nazad, kanal gdje otkrivamo najezovitije misterije svijeta. Ako volite creepy činjenice i istinite priče, pretplatite se i ostanite sa mnom, jer danas vas vodim u hladne, smrtonosne planine Rusije, u tajanstvenu priču poznatu kao Djatovljev prolaz. Ako trebaš web koji izgleda profesionalno i radi savršeno, piši mi dolje u komentar ili me kontaktiraj preko opisa ispod videa. Početkom 1959. godine skupina mladih sovjetskih planinara planirala je izazovnu ekspediciju kroz planinski lanac Sjevernog Urala. Grupu je vodio 20-godišnji Igor Dajtlov, talentirani student Uralskog politehničkog instituta. S njim su bili prijatelji Zina Kolmogorova, Ljudmila Dubinina, Rustem Slobodin, Juri Dorošenko, Aleksandar Kolevatov, Juri Krivinošćenko, Nikolaj Tibeuks Brignolel i Sejmon Zolotairov, nadam se da sam dobro izgovorio. Zajedno su planirali osvojiti planinu Otrotren, naziv koji na jeziku naroda Mansi znači ne idi tamo. Planinari su 23. siječnja krenuli vlakom iz Sverdlovska. Usput su pisali dnevnike i fotografirali se, nasmijani, puni entuzijazma. Njihove bilješke pokazuju da su uživali, šalili se, pjevali pjesme, kuhali jednostavne obroke, bili su poput obitelji. Ali 28. siječnja jedan član, Juri Judin, razbolio se od bolova u leđima i vratio se kući. Ispostavit će se da je time možda spasio svoj život. Djatlov je planirao poslati telegram čim se vrate u grad Vizhaj, najkasnije do 12. veljače, no telegram nikada nije stigao. Kad su prošli dani bez ikakvog znaka, rodbina i prijatelji počeli su paničariti. Sovjetske vlasti ubrzo su se organizirale potragu. Spasioci, vojska, čak i volonteri iz studentskih redova krenuli su helikopterima i skijama u ledenu divljinu. 26. veljače pronašli su šator na padinama planine Kholat Syakhl. Ta planina u prijevodu znači planina smrti. Šator je bio srušen i djelomično zatrpan snijegom, no najčudnije je bilo što je rasparan iznutra. Kao da su ljudi bježali van u panici. Sve stvari bile su unutra, odjeća, obuća, dokumenti, hrana, ali planinara nije bilo nigdje. Spasioci su tada u snijegu vidjeli neobične tragove. Bosi otisci stopala vodili su prema šumi na -30 stupnjeva. Bosi otisci. Nadaleko pod borom pronađena su dva tijela, Jurija Krivinojšćenka i Jurija Dorošenka, odjeveni samo u donje rublje s tragovima mraza i ozeblina. Na drvetu iznad njih je bilo slomljeno mnogo grana, kao da su se očajnički pokušavali popeti, možda bježeći od nečega ili tražeći pogled prema šatoru, a oko njih ostaci male logorske vatre. U sljedećim danima spasitelji pronašli su još 3 tijela, Djatlova, Kolmogorovu i Slobodina, smrznute na raznim udaljenostima od šatora. Rustem Slobodin imao je frakturu lubanje, ali bez vidljivih vanjskih ozljeda koje bi upućivale na nekakvu tučnjavu ili sukob agresivni. Tek nakon 2 mjeseca u svibnju otkrivena su posljednja 4 tijela dublje u klancu pod 4 metra snijega. Ljudmila Dubinina bila je najstrašniji prizor. Nedostao je jezik, oči, dio usana, nekima su bila slomljena rebra, a tijela su imala neobičnu tamno narančastu boju kože. No najjeziviji detalj, odjeća nekoliko članova ekspedicije pokazivala je povišenu radioaktivnost. Što se tiče mističnih teorija i spekulacija, od tada Djatovljev prolaz pretvorio se u jednu od najpoznatijih misterija 20. stoljeća. Neki misle da ih je napao Mansi narod jer su navodno ušli u sveto područje, ali nikada nije pronađen nijedan dokaz niti trag nasilja. Drugi smatraju da ih je zatrpala lavina, no stručnjaci tvrde kako nagib nije bio dovoljan za lavinu, a šator je djelomično ostao uspravan. Neki kažu da postoji teorija o tajnim vojnim eksperimentima, pojavila se jer su u to vrijeme testirane rakete i radioaktivne tvari.
Ima i oni koji spominju Jetija ili druge kriptide, čak postoji fotografija se ekspedicije na kojoj se vidi tamna figura među drvećem. Neki sugeriraju infrasonične valove koji mogu izazvati tjeskobu, paniku i iracionalni oblik i način ponašanja. I konačno postoji teorija o NLO-ima. Jedan svjedok tvrdi da je te noći vidio narančasto svjetlo na nebu iznad planine. Iako je slučaj Djatovljevog prolaza službeno zatvoren kao nesretni slučaj više sile, prava istina i dalje je zakopana ispod snijega Urala. A možda negdje među borovima još uvijek luta nešto, zbog čega su 9 ljudi bježali polugoli usred noći, ostavljajući iza sebe sve. Što vi mislite, što se dogodilo tim mladim ljudima? Pišite mi dolje u komentarima, volio bih čuti vaše teorije. Ako mene pitate koja je istina od ovih teorija, ja bih rekao najvjerojatnije nešto između infrasoničnih valova, a možda čak i o NLO-ima. Međutim, nisam 100% siguran i ne mogu tvrditi. Zato pišite dolje u komentarima i vidit ćemo, možda uspijemo ustanoviti mi koji je mogući razlog ove misterije. U svakom slučaju, ako volite ove misterije, lajkajte video i pretplatite se na moj kanal. Vidimo se uskoro s još jezivih priča iz stvarnoga života. Svako dobro.